Ne stišava se bura o nacrtu ugovora između Bosne i Hercegovine i Islamske zajednice koji je usaglasio Savjet ministara. Prema nacrtu ugovora, javni i privatni sektor dužni su da poštuju šerijatske propise za vjernike muslimane o molitvama tokom radnog vremena, slobodnim danima za odlazak na hadž, specifičnoj garderobi na radnom mjestu i obaveznim halal standardima za prehrambene proizvode. Idemo do istočnog Sarajeva. Gvozdene, kakva je sudbina ovog ugovora kojeg su podržala i dva od trojice ministara iz Republike Srpske? Izvjesno je samo da bi nacrt ugovora sa Islamskom zajednicom trebalo da se nađe pred članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tamo, međutim, nije stigao. Nezvanično na tom putu, a nakon što je ustalasao javnost prvenstveno u Republici Srpskoj, mogao bi da daleko od javnosti pretrpi i određene korekcije. Sve više se u krugovima oko savjeta ministara spekuliše o usmenom usaglašavanju koja nikako da bude pretočena u pisanu formu. Nacrt će najavljuju detaljno analizirati i uporediti sa potpisanim sa Svetom stolicom i Srpskom pravoslavnom crkvom i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine te poslanici i delegati u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Više detalja u prilogu Branke Kusmuk. Kada su prije decenije vođeni pregovori, nakon toga potpisani ugovori sa Patrijaršijom u Beogradu i Apostolskom stolicom u Vatikanu o pravima vjernika hrišćana, Islamska zajednica za sličnu proceduru nije bila zainteresovana. U međuvremenu se predomislila, uz pomoć formalnog predlagača ministarke Semihe Borovac iz SDA, u nacrt ugovora pretočila je šerijatska prava i propise sa zahtjevom da budu prihvaćeni u svim institucijama i kolektivima širom BiH. Zeleno svjetlo u Savjetu ministara nacrt je dobio. Na redu su članovi predsjedništva BiH. Nisam dobio ugovor. Kad ga dobijem, tražit ću mišljenje od Katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve i samo ono što je u potpunom identitetu sa ta dva sporazuma imat će šansu da prođe. Ja ću uvijek zagovarati potpunu ravnopravnost sve tri legije. A ravnopravnosti, bar prema nacrtu usvojenom u Savjetu ministara, nema. U ugovorima sa Srpskom pravoslavnom i Katoličkom crkvom ni riječi o dozvoljenim vjerskim obilježjima i molitvama u ustanovama i institucijama, o hodočašćima tokom radnih dana ili posnoj hrani koju bi u zajedničkim restoranima propisivale crkve. I tako treba i da ostane, poruka je većine srpskih i hrvatskih poslanika. Ono što je ratifikovano kad su u pitanju odnosi sa Svetom stolicom i Srpskom pravoslavnom crkvom, ne može ništa više niti manje od toga biti. Svako ima pravo da predloži šta god hoće, ali mislim da je ovako nešto neće dobiti podršku. Postoje neka pravila u svim normalnim demokratskim zemljama i ne trebamo ići prema tomu da Bosnu i Hercegovinu pravimo vjerskom državom. Šta je onda bila namjera BiH ministara? Njihove partijske kolege za odgovore nisu raspoložene. Sačekat će, kažu, da se nacrt ugovora pojavi i na njihovim stolovima. Ukoliko, naravno, dobije podršku u predsjedništvu, većinsku ili neku drugu. Obazrive i stranačke kolege formalnog predlagača, poput delegata Halda Genca, koji je onomad odbio da uđe u kancelariju koju je prethodno osvještao pravoslavni sveštenik. Naravno da će konačni ugovor biti rezultat dijaloga između svih političkih opcija u parlamentarnoj skupštini Bosne. Drugčije jednostavno ne može. Da je u BiH ipak sve moguće pokazuje i primjer lidera SDA i nasljednika tvorca Islamske deklaracije. Bakir Izetbegović prije nepunu godinu usred sastanka sa predstavnicima Evropske unije, među kojima je bila i Federica Mogherini, odlučio je da ode na džum. A prije i posle toga zaklinjao se u evropski put BiH.